Kada se osvajanje titule prvaka Srbije čeka do poslednjeg sudijskog zvižduka u prvenstvu, onda je i utoliko veće zadovoljstvo zbog ostvarenog uspeha. Rukometni klub Vojvodina je jedini novosadski kolektiv sa šampionskim trofejom u ovoj sezoni. Gradonačelnik Miloš Vučević je istakao značaj ovog uspeha. Pa znači mnogo više nego što se to čini na prvi pogled. Znači da Novi Sad ima šampionske timove u kolektivnim sportovima, znači da Novi Sad nema kompleks da se takmiči na nacionalnom nivou, a često nam se to stalno spočitava da timovi, klubovi iz Novog Sada uvek pokleknu u prvenstvima, državnim prvenstvima, je to pred kraj ili u onim odlučujućim utakmicama, što smo nažalost imali priliku da vidimo u jednom drugom sportu pre neki dan. Veliki uspeh novosadskih rukometaša stigao je kao posledica odličnih uslova za rad u sportskoj hali na Klisi. Ovo su lepi trenuci za rukometni klub Vojvodina. Svaki tim i svaki klub mašta o ovome da postane državni šampion i da se upriliči ovakav doček u gradskoj kući. Mi smo ovome naravno mogli samo da maštamo. Ono što hoću da kažem to je da je ovo jedina titula državnog prvaka na teritoriji Novog Sada i teritoriji Vojvodine od 2006. godine. Trofej rukometaša Vojvodine nametnuo je i obavezu u klubu i gradu Novom Sadu da se stvore odgovarajući uslovi za nastupe na međunarodnim takmičenjima. Na prijemu kod gradonačelnika Miloša Vučevića već je bilo reči o narednoj sezoni. Tako da nam ostaje samo da kao grad podržimo rukometni klub Vojvodinu, da sledeći godin naprave još veći iskorak u međunarodnim takmičenjima ako je moguće. I apelujem na sve one koji mogu da pomognu rukometnom klubu, da mu pomognu, a grad Novi Sad će u svakom slučaju stati za svojih šampiona. Prestojećeg vikenda rukometaši Vojvodine učestvovaće na finalnom turniru Kupa Srbije. U polufinalu Novosadjani će se sastati sa Zaječarom.